Šapcu je proteklog vikenda održan tradicionalni turnir u organizaciji Shotokan Karate Saveza Srbije i karate kluba Šabac i Šapca, gdje je učestvalo oko 500 takmičara iz 60 klubova iz bivših država Jugoslavije i naše države Srbije. Za karate klub Šid prva mjesta su osvojili Trumić Uroš, Popović Teodora, Momčilović Mirjana, Čobanović Mihajlo, Jovanović Lenka, Jovanović Lana. Druga mjesta su osvojili Živković Luka, Stojanović Mila, Lukić Maša, Trbojević Katarina. Treća mjesta su osvojili Trumić Sara, Plavšić Milan, Džambas Ognjen, Šićar Marko, Momčilović Dušan, Golubović Goran i Popović Anastasija. Veoma zapažen rezultat su postigli karatisti karate kluba Šid, posebno neki takmičari koji su prvi put nastupili.